Pa mislim da je paralelno kao pitanje dijaloga i pitanje predsjednika ići u prvom koloseku, ići odmah nakon formiranja vlade. Siguran sam da će pregovori, jer vidimo da svim stranama i Francuskoj i Njemačkoj i Evropskoj uniji, ali i naravno američkoj vladi, novoameričkim institucijama, sigurno biti prioritet da dijalog otpočne što pre. A vidim i paralelno problem, jer kažem, nakon 15. maja Kosovo ostaje bez predsjednika, a mora ga imati. Mora izglasati 80 poslanika. Ako nemamo 80 poslanika koji će glasati za predsjednika Kosova, imamo opet nove parlamentarne izbore. Tako da, ja mislim da će, kažem, prva dva ta prioriteta biti predsjednik i biti nastavak dijaloga u kom formatu, vidjet ćemo, ali će definitivno pod pritiskom Evropske unije i američkih institucija pregovori morati da otpočnu.